Prijavljivanje na portalu e-uprava je prvi korak u organizovanju masovne vakcinacije stanovništva u skladu sa planom imunizacije i prioritetima koje je propisao Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. Građani na portalu e-uprava treba da popune upitnik u kome izražavaju želju da budu vakcinisani ili vakcinom određenog proizvođača ili bilo kojom od onih koje su dostupne u Srbiji. Građani treba da ostave i podatke o tome da li imaju hronične ili neke druge bolesti, kao i svoj broj telefona i e-mail. Po popunjavanju upitnika svi prijavljeni dobijaju i SMS i e-mail kao potvrdu da su iskazali interesovanje za vakcinaciju, a u svakom trenutku svoju prijavu mogu da promene ili izbrišu. Moj lični savjet, ali svakako i ispred vlade Srbije, da je važno da se što veći broj ljudi prijavi za vakcinaciju, a nakon ove prijave vi nemate obavezu, vi ćete dobiti povratnu informaciju gde i kada treba da se pojavite za vakcinaciju, ali vi nemate obavezu. Dakle, molim vas da se što više ljudi prijavi, da imamo što bolju evidenciju o broju zainteresovanih ljudi, pa na kraju i o broju različitih vakcina koju ljudi žele da prime u Srbiji. Važno je da mlađi ljudi pomognu, da mlađa populacija pomogne starijoj populaciji, posebno penzionerima, dakle i starijim sugrađanima, članovima porodice u komšiluku, da se prijave preko ovog servisa. Od četvrtka 14. januara počeće da radi i telefonski kontakt centar za prijavljivanje zainteresovanih za vakcinaciju. Oni će tom prilikom ostavljati broj svog fiksnog telefona kako bi ih ta služba posle pozvala i saopštila im njihov termin za vakcinaciju. Bitna informacija je i ta da se intenzivno u Beogradu radi na prvom punktu za masovnu imunizaciju koja će biti na sajmu, gde očekujemo da će već do kraja nedelje biti uspostavljen ovaj punkt, gde ćemo po prioritetima koje je odredio Institut za javno zdravlje Batut pozivati one građane koji su se elektronski prijavili putem portala. Dakle, to je prva kategorija onih najstarijih od 75 godina i stariji građani. U kancelariji naglašavaju i da ne postoji rok za prijavu, ali pozivaju građane da iskažu interesovanje u što većem broju kako bi što pre počela masovna imunizacija.